Predsjedavajući Vijeća ministara Denis Vizdić sastao se u Washingtonu sa budućom direktoricom Američkog odjela za Europu i Rusiju, Fionom Hill. U izjavi za TV1 Zvizdić ovaj susret ocijenio izuzetno konstruktivnim i izrazio mišljenje da se saradnja Bosne i Hercegovine i Sjedinjenih Država nastavlja u vrlo pozitivnom i optimističnom kontinuitetu. Ono što je jako važno kazati jeste da je poruka i sa ovoga sastanka sa gospođom Hill, kao i sa prethodnog sastanka sa gospodinom Shannonom, bila poruka puna optimizma i istinske kontinuirane podrške Sjedinjenih Američkih Država, suverenitetu, integritetu Bosne i Hercegovine i naravno našim ključnim i baznim ciljevima vezanim za Evropsku uniju, vezanim za NATO pakt, za jačanje vladavine prava, ekonomski razvoj, jačanje regionalne saradnje i stvaranje pozitivne perspektive za Bosnu i Hercegovinu.